19. Uroš Vukić, BiH pred vratima Evropske unije za 10 godina. Nezavisne novine, 16.2.2015. Banja Luka, Sarajevo. Pred Bosnom i Hercegovinom je ogroman posao kada su u pitanju evropske integracije, pod pretpostavkom da sve bude išlo kako treba, procjene analitičara govore da bi ona pred vratima Evropske unije mogla biti za najmanje 10 godina. Optimistična je 2025. godina. Naše političke elite čine sve da se oteža put Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji, jer taj put podrazumijeva da mnogi poput njih tu nemaju šta da traže, rekao je Asi Mujkić, profesor na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu. Stručnjaci naglašavaju da rok od 10 godina kao cilj nije nedostižan, ali pod uslovom da već danas sve institucije u BiH uz odlučne namjere EU počnu da rade na tome, odnosno na ispunjavanju uslova za podnošenje kredibilne aplikacije za članstvo kojom bi se praktično tek odblokirale evropske integracije. Za podnošenje ove aplikacije potrebno je riješiti presudu Sejdić i Finci i usvojiti mehanizam koordinacije nakon izjave o evropskim integracijama koju je usvojilo predsjedništvo BiH, a potpisali lideri svih parlamentarnih stranaka, neophodno će biti sprovesti niz bolnih reformi u poreskom sektoru, javnoj upravi, radnom i socijalnom zakonodavstvu i tako dalje. Posljednja inicijativa. Ono u vezi čim se svi slažu jeste da inicijativu Njemačke i Velike Britanije, nakon koje je i potpisana izjava, ne treba pustiti i da se radi o možda posljednjoj prilici BiH da se vrati na put Evropskoj uniji. Ova inicijativa je zadnja gdje će Europa u punom kapacitetu biti koncentrisana na Bosnu i Hercegovinu i zbog toga smatram da će naši političari ovo shvatiti ozbiljno i da neće doći do nekih komplikacija, mada neki od njih nisu iskreno prihvatili nastojanje EU, istekao je Predrag Praštalo, predsjednik Evropskog pokreta u BiH, dodajući da BiH ima šansu da oko 2025. godine postane punopravna članica EU. Što se tiče zemalja koje su posljednje pristupile Evropskoj uniji, njihova iskustva i vrijeme koje im je bilo potrebno za punopravno članstvo razlikuju se od slučaja do slučaja, pa je tako Hrvatskoj od podnošenja zahtjeva do članstva trebalo punih 10 godina, Rumunija i Bugarska sa EU su pregovarale punih 7 godina, dok Srbija, koja je aplikaciju podnijela 2009. a status kandidata dobila 2012. godine, planira do 2020. da postane članica Evropske unije. BiH je već 15 godina potencijalni kandidat Evropske unije, a prvi ugovorni odnos s Unijom, odnosno sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, potpisala je 2008. godine. Treba napomenuti to da je većina političara u BiH još 2006. godine bila ubijeđena da ćemo 2014. biti u EU, kao što su Adnan Terzić, tadašnji predsjedavajući savjeta ministara BiH, ili Sven Alkalaj, ministar spoljnih poslova BiH. U paketu. BiH će vjerovatno u EU ući u paketu sa Srbijom i Makedonijom i to treba posmatrati na taj način jer ne vjerujem da će EU, kao u slučaju Hrvatske, u svoje članstvo primati pojedinačno države, smatra Mujkić. Inače, BiH aplikaciju za članstvo podnosi Vijeću Evropske unije, odnosno svim državama članicama EU i ukoliko, obično u formaciji ministara spoljnih poslova, postoji konsenzus o prijemu kandidature, ona se prosljeđuje Europskoj komisiji. Da bi neka država dobila pozitivan odgovor, odnosno postala kandidat, Europska komisija mora da stekne uvid u reformi i usklađenost domaćeg zakonodavstva sa Europskom unijom, što se radi putem upitnika koji sadrži nekoliko hiljada pitanja i taj cjelokupan proces traje najmanje godinu dana. Nakon što se postane zemlja kandidat, EU obično postavi neke uslove nakon čijeg ispunjavanja se dobija datum za početak pregovora, što također traje najmanje godinu. Mada se može desiti da uz kandidatski status BiH dobije i datum, ali to je najmanja moguća varijanta. Poslije datuma kreće najozbiljniji posao, odnosno pregovaranje sa EU o 35 poglavlja, ali prije svega EU radi takozvani screening, koji opet traje najmanje godinu dana i podrazumijeva provjeru kompletnog zakonodavstva i njegove usklađenosti sa EU.
Pregovaranje, zavisno od zemalja, članica EU traje od 3 do 7 godina. Sve zavisi koliko ćemo pregovarati. Sa novim pristupom Europskoj uniji, baš optimistična varijanta je da pred članstvom budemo 2020. godine i to pod uslovom da neka poglavlja otvaramo odmah. O njima stalno pregovaramo i zatvaramo ih na kraju, rekao je Srđan Mazalica, spoljni član Odbora za europske integracije Narodne skupštine Republike Srpske.